Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta raspisalo je novi tender za izbor izvođača radova na sanaciji udarnih rupa na novopazarskim ulicama jer je prethodni poništila Komisija za zaštitu prava, a na osnovu žalbe Novi Pazar puta. Nova javna nabavka otvorena je do 12. maja, a prema tenderskoj dokumentaciji predviđena je sanacija oštećenja na 158 gradskih ulica koje su se pojavile tokom zimskih mjeseci. Procjena vrijednosti radova je 6 miliona dinara sa porezom na dodatnu vrijednost. Podsjećamo da je na prvom tenderu pobijedila novovaruška kompanija Složna braća koja je ponudila da radove na sanaciji Novopazarske ulica odradi za 6,2 miliona dinara, preko 2 miliona jeftinije nego Novi Pazar put. Međutim, ova kompanija se žalila Komisiji za zaštitu prava zbog sumnje da je tenderska dokumentacija Složne braće neispravna. Komisija je žalbu Novi Pazar puta prihvatila i javnu nabavku poništila.